Pravoslavna crkva drugog dana po Božiću molitveno se seća svetog prvomučenika arhiđakona Stefana. On je bio i Jevrejin, to pripadnik onog dela jevrejskog naroda koji su živali u grčkim oblastima i govorili grčkim jezikom. Bio je u srodstvu sa apostolom Pavlom, koji u vreme Stefanovog mučeništva još uvek nije spoznao istinu Hristovog učenja. Stradanje svetog Stefana zbilo se godinu dana posle silaska duha svetoga na apostole, odnosno iste godine kada se gospod Isus Hristos vazneo na nebo. Sveti Stefan je prvi hrišćanin koji je stradao za gospoda i zato se naziva prvom učenikom. Njegovo mučeništvo potresno je opisano na stranicama svetog pisma Novog Zaveta. Sveti Stefan se naziva arhiđakonom jer je bio prvi od sedam đakona koje su sveti apostoli postavili na službu oko pomaganja sirotinji u Jerusalimu. Kako kaže biblijsko svedočanstvo, sveti arhiđakon Stefan bio je kao i 12 velikih apostola nadahnut silom Duha Svetoga. Činio je mnoga čudesa, pomagao ljudima i sva ta njegova dobra dela pominju se u Svetom pismu Novog Zaveta. U toj prvoj godini po stradanju i vaznesenju Hristovom, sveti Stefan je ogromnom snagom svoje vere, svojih reči i dela, podsjećajući na reči zakona i proroka Starog Zaveta, dokazivao je Jevrejima svojim sunarodnicima da su oni zaista ubili Mesiju, očekivanog toliko vekova. Zbog toga je među svojim bližnjima imao mnogo neprijatelja, ali ih je uvek pobeđivao svojim jasnim i istinitim rečima. Kao i Hrista, Stefana su lažno optužili i uhapsili. Posle hapšenja usledilo je suđenje, a na suđenju sveti Stefan je odlučno i razložno pobijao jednu po jednu klevetu lažnih svedoka, ali je ipak izveden iz grada i ubijen kamenjen. Posljednje reči svetog arhiđakona Stefana su bile: Gospode, ne uračunaj im greh ovaj. Samim primjer mučeništva i bezpogovornog stradanja, arhiđakon Stefan je dao i dan danas daje primjer svim hrišćanima. Njegov primjer najbolje objašnjavaju reči da je krv mučenika seme crkve. Mošti svetog prvomučenika Stefana pronađene su blizu Jerusalima 415. godine gospodnje.